Inflacija u Sjedinjenim Američkim Državama još nije pod kontrolom. Indeks potrošačkih cijena u januaru je porastao za 3% u odnosu na isti period prošle godine, podaci su Američkog ministarstva rada. Ekonomisti kažu da je nekoliko faktora dovelo do skoka. Troškovi stanovanja i dalje rastu, usluge su i dalje skupe, jedino su cijene robe uglavnom padale, a zbog oporavka od pandemije i taj napredak je uglavnom zaustavljen. Dobro nam ide u smislu stope nezaposlenosti, što znači da ljudi rade, ljudi zarađuju novac i kada ljudi rade, onda i troše, a ta visoka potražnja drži visoke cijene. Iako analitičari kažu kako je naslijedio stabilnu ekonomiju, američki predsjednik Donald Trump za inflaciju okrivljuje svog prethodnika Joe Bidena. Ovo je izazvao Biden. Imao sam 4 godine praktično bez inflacije. Ovo sam preuzeo. Ekonomistica Alison Schrager kaže kako bi neke mjere koje je predložila Trumpova administracija mogle ojačati ekonomiju. Posebno se to odnosi na smanjenje poreza na dobit kompanija i potencijalna dodatna poreska reforma. Neke od ovih reformi će podstaći ekonomiju. Kada je riječ o potrošačima, ne očekuje se da će dobiti olakšice u vidu smanjenja kamatne stope, ali postoje i druge mjere koje se mogu poduzeti kako bi se smanjili troškovi života, kažu stručnjaci. Želite da podržite slobodno tržište koliko god možete. Druga stvar je da i mi želimo stimulirati proizvodnju. Berisha je istakao kako je inflacija globalni fenomen i da je u poređenju sa drugim zemljama američka ekonomija, čak i uz skroman rast broja radnih mjesta u januaru, i dalje u dobrom stanju.